A prije nego što nam u studio dođe naš naredni gost, slijedi jedan interesantan prilog kolegice Merime Aličević. Naime, žene aktivistice Džemata Hidaje iz njemačkog grada Minhena u saradnji sa Odjelom za brak i porodicu Bihaćkog međlisa islamske zajednice realizirale su još jednu humanu aktivnost. Ovaj put obradovali su štićenike socijalno-pedagoške životne zajednice, odnosno hraniteljskih kuća na Kamenici u Bihaću. Donacijom ovog džemata uređen je enterijer, odnosno kupljen novi namještaj i neophodni dodaci kako bi se djeci bez roditeljskog staranja stvorio ljepši ambijent te osigurali bolji uslovi boravka. Zahvaljujući humanosti Bošnjaka okupljenih u džematu Hidaje iz njemačkog grada Minhena na prijedlog Odjela za brak i porodicu Međlisa islamske zajednice Bihać, 12 djece bez roditeljskog staranja smještenih u hraniteljske kuće na Kamenici dobili su novo uređen prostor u kojem borave. Podsjetimo, džemat Hidaje formiran je 2009. godine, okuplja nekoliko stotina džematija, a više od 200 djece pohađa mektepsku nastavu. Trenutno su smješteni u iznajmljenom prostoru, ali uveliko rade na realizaciji projekta izgradnje Islamskog kulturnog centra. Uz bešvakat, obavljanje namaza, mektepsku obuku, učenje Kurana, instrukcije za školsku djecu, seminare i tribine, organizuju se brojna druženja, a aktivne su i sportske i horska sekcija. Po brojnim humanitarnim aktivnostima posebno je prepoznatljiv aktiv žena ovog džemata. Naš džemat je, mogu reći, godinu mlađi već naš mekteb. Mi smo sa mektebom startovali i mekteblija imamo, ja mislim, blizu možda 250. Džematlija imamo preko 400, s tim da smo prepoznatljivi po tim aktivnostima našima. Znači, od prvog dana postojanja džemata imamo vjerske edukacije, seminar Kur'ana za žene, konstantno, bez prekida, i mnogi drugi projekti. Prepoznatljivi smo po tome što imamo velike humanitarne akcije, projekte koje su jako uspješno realizovane. Jedna od aktivnosti aktiva žena ovog džemata, predvođenih koordinatoricom i mualimom Eminom Hodžić, bilo je prikupljanje sredstava koje su na prijedlog Odjela za brak i porodicu odlučile uložiti u kupovinu novog namještaja i ostalih potrepština za obnovu interijera u hraniteljskim kućama na Kamenici. Imali smo, znači, dugi niz uspješnih projekata i uvijek nemamo neku viziju, konkretno želimo to, nekako to se otvori, taj put kad je taj iskren nijet. Imamo dugogodišnju saradnju sa Zinetom Horozović ispred Odjela za brak i porodicu ispred Međlisa islamske zajednice Bihać. Zineta nam je skrenula pažnju da u Bihaću, konkretno na Kamenci, ima objekat, to jeste dva, za nezbrinutu djecu bez starateljstva. Odlučili smo se za ova dva objekta da tih 8 soba koji su gore u ovom pitanju preuredimo, kompletan unutarnji interijer tih 8 soba da izmijenimo. Klasika namještaja i da djeci osvježimo i nekom dijelom radost i veselje unesemo, da djeca vidi da nisu sami, da ima još neko ko možda u njih gleda. Saradnja žena okupljenih u džematu Hidaje sa ovdašnjim Odjelom za brak i porodicu dugogodišnja je. Tačno je da imamo sa njima dugogodišnju saradnju i da smo imali različite projekte na kojima smo sarađivali, možda više i idejno. I evo, drago mi je u nekakvom predstavljanju stvari koje radimo ovdje u Bihaću, pa između ostaloga i rad sa djecom bez roditeljskog staranja ili djeca koja su smještena u objektima socijalno-pedagoške životne zajednice. One su nekako od svih tih projekata koje smo mi predstavljali najviše se vezali za ovaj i evo, hvala Bogu, realizirali to naravno na visokom nivou kako on to inače uvijek rade. Dakle, njihov je taj trud i rad i zalaganje za džemat doista na visokom nivou i posebno me raduje što naša dijaspora ima tako osviještene naše muslimane tamo. Dugo godina sarađujemo i ne razmišljamo uopšte hoće li se nastati, hoće ako Bog da. I ja vjerujem da će, između ostalog, imali smo i sastanak u socijalno-pedagoškoj životnoj zajednici sa direktorom i ostalim uposlenicima kao i koordinatorom za kuće gdje su se oni opredijelili da
pomognu rad i tu će se saradnja nastaviti, a evo naravno i unutar odjela za brak i porodicu ako Bog da. Ja bih još samo dodala da pored toga što su opremili sve te sobe za 12 djece, pored toga dobit će i bijelu tehniku koju do sada nisu nikada imali, tako da evo i to je dodatni moment. Inače, na području Unsko-sanskog kantona egzistira 14 ovakvih porodičnih zajednica u kojima je trenutno smješteno 56 djece. Radi se o djeci bez roditeljskog staranja, djeci bez jednog ili oba roditelja, te djeci koja su iz nekih drugih razloga odlukom Centara za socijalni rad upućena u ove ustanove. Njihovo djetinjstvo do punoljetstva vezano je za hraniteljske kuće, stoga su akciju Aktiva žena Džemata Hidaje dočekali s oduševljenjem. Djeca, naši štićenici imaju potrebe kao i sva druga djeca. Sasvim normalno da je u prijatnijem okruženju, u ljepšem ambijentu, lakše ispunjavati sve one zadatke koje svako naše dijete ima. Kako su djeca ovo doživjeli? Pa djeca su oduševljena. Mi smo temeljito adaptirali njihove sobe, inventar sa svim potrebnim stvarima i stvarčicama koje se trebaju naći u jednoj dječjoj sobi. Pa evo, ako vam kažem da djeca ne izlaze iz soba, dovoljno vam sve to govori. Nedavna posjeta džematu Hidaje najava je nastavka podonosne saradnje. Mi smo upravo vratili se sa jedne turneje gdje je rukovodstvo naše ustanove na jedan način htjelo da se zahvali svim donatorima i u ovoj i u svim prethodnim humanitarnim akcijama. Naši ljudi u dijaspori su s razlogom tu gdje jesu i mi smo ovdje i jedni drugima smo potrebni i u budućnosti se, ako Bog da, planiramo jedni na druge oslanjati. Velike su mogućnosti, veliki je potencijal naše dijaspore, postoji iskrena želja. Naravno, ono što se traži jeste transparentnost u onome što se uradilo, jer svaki čovjek želi da zna da li je ono što je htio da se uradi zaista završilo onako kako je on to i zamislio. Obišli smo ne samo Džemat Hidaje, već i brojne naše prijatelje, jer trenutno pored rekonstrukcije ovih hraniteljskih domova mi završavamo i privodimo kraju rekonstrukciju sedmičnog internata koji se nalazi u gradu, gdje su smješteni naši štićenici u sedmičnom internatu, oni koji pohađaju srednje škole u gradu Bihaću. Ova saradnja je, ako Bog da, dugoročna. Želimo vezati našu dijasporu za našu djetu, za naše štićenike. Postoji zaista želja sa jedne i sa druge strane i vjerujem da ćemo, ako Bog da, u tome i uspjeti. Svako dijete treba porodicu da bi raslo, razvijalo se i ostvarilo svoj puni potencijal. Izmamiti osmijeh djeci smještenoj u hraniteljske porodice najveća je nagrada, što je i cilj kojem će i u budućnosti težiti akteri ove priče.